بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، zahvala pripada Allahu te barake ve ta'ala, od njega pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah te barake ve ta'ala uputi na pravi put i dopućeni, a koga on subhanahu ve ta'ala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govora najbolje uputa, uputa poslanika alaihi salatu wasalam, a najgore stvari vjeri su novotari. A zatim, prije nego što počnemo sa predavanjem i temom koje smo najavili, htio bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim organizatorima ovoga večerašnjeg skupa, MOK-u, da se zahvalim isto tako imamove džamije koji opravdano nije s nama večeras, efendi Enveru Omeroviću, i prije svega da se zahvalim mešijetu islamske zajednice koji nam je omogućio da imamo večeras ovaj skup, i koji su meni lično omogućili da ovih proteklih dana imam nekoliko druženja s našom braćom džematlijama ovdje u našem Novom Pazaru. Prvo to druženje bilo u Soju gore na džumi namazu, nakon toga u Svojboru, pa je bilo u Hadžimehovoj džamiji, pa je danas bilo u Poborđu na džumi namazu, i ove večeras ovdje u ovoj prelijepoj džamiji. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da i sviju nagradi, a i da nagradi vas za vaše, prisustvo svakim dobrom. Amin. Allah da svako dobro žije. A zatim, onaj koji iščitava siru ili životopis poslanika sallallahu alejhi ve sellem primjećuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao običaj s vremena na vrijeme vaiziti ashabima ili oporučivati im određene oporuke. Istina je da su te oporuke upućivanje njima konkretno, međutim one su uopćene i univerzalne i važe za sve muslimane u svakom vremenu, u svakom mjestu. Jer su te oporuke poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ti vasijeti objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara nebesa i zemlje, kao što je poznato da poslanik ne govori po hiru svome, već je to objava koju mu Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje. I dovoljno je to što su te oporuke od Allaha subhanahu wa ta'ala da se zna njihova vrijednost i da se mi malo više pozabavimo tim oporukama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih iščitavamo, da ih slušamo, da ih komentarišemo, i da na posljedku ono što je najvažnije radimo po tim oporukama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato ćemo inshallah taala u večerašnjem našem druženju posvetiti pažnju nekim od tih oporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, moleći Allaha da nas poduči korisnom znanju, znanju po kojem ćemo raditi. Amin. Te oporuke nam prenosi jedan od drugova Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se zvao Ebu Neđih el-Irbad ibn Sari radijallahu anhu, ili otac Neđihov el-Irbad sin Sarije, Allah njime bio zadovoljan, prenose da je rekao: Wa'azana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem mau'izatan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je jedne prilike održao vaz. Wajilat minha al-qulub. Od toga vaza su se naša srca pobojala. Wa zarafat minha al-uyun.
I naše oči zarosile, zaplakale. Fekulna ja Rasulallah, pa smo rekli, o Allahu poslaniće, ke enneha mevu'idatu muvaddi'in feusina. O Allahu poslaniće, kao da je ovo tvoja posljednja oporuka. Pa nam oporuči nešto. Pa reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Usiqu bi taqwallahi azza wa jalla." Savjetujem vam bogobojaznost. "Was-sam'i wat-ta'a," i da slušate i pokoravate se. "Wa in ta'ammara alaykum 'abdun." Pa makar vam emir bio rob. "Fa-innahu man ya'ish minkum fa-sayara ikhtilafan katheeran." Onaj ko od vas bude živio, to jest onaj od vas ko bude dugo živio, vidjet će mnoga razilaženja. Fa alejkum bi sunneti. Pa se vi držite moga sunneta, moga puta. Wa sunneti hulefai rašidin el mehdijin. I sunneta pravednih upućenih halifa u drugoj predaji nakon mene. Wa iya uaddu alejha bin nevađis. I pridržavajte se svega toga kutnjacima. Žestoko se toga pridržavajte. Vo i jakum wa muhdesatil umur. I čuvajte se i pazite se novina u vjeri. Fe inne kulle bid'atin dalal. Fe inne kulle muhdesatin bid'a wa kulle bid'atin dalal. Zato što je svaka novina novotarija, a svaka novotarija je zavrta. Dakle, kaže ovaj drug Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je jedne prilike održao vaz. Od tog vaza su se pobojala naša srca i zarosile naše oči, to jeste zaplakali smo. Iz ovoga se razumije jedna velika korist, a to je da su poslanikove riječi alejhi salatu vesselam posebno uticale na ljude i one koji bi slušali. I da su drugovi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam njegove riječi pomno slušali. I da to nikako nisu činili formalno. I to nikako nije bilo puko slušanje. Već je to bilo slušanje sa nijetom i namjerom da se okoriste od onoga što slušaju poslanika sallallahu alejhi vesselam. Zato muslimani u svakom vremenu, kad dođu na ders, kad dođu na predavanje i uopćeno kad čuju riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, treba da se trude da te riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem na njih utiču. To jeste da se od tih riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem poboje njihova srca. I da od tih riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem zasuzaju njihove oči. I ovaj strah koji se osjeća kad se Allah spomeni ili kad se citiraju hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je od osobina pravih vjernika. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu spominje u suri Al-Anfal, pa kaže: "Innamal mu'minuna allazina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum." Pravi vjernici su oni koji kada se Allah spomene, njihova srca strah obuzme. Kad se Allah subhanahu wa ta'ala spomene, وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَدَدْهُمْ إِمَانًا. A kad im se Allahovi ajeti citiraju i kazuju, njima se povećava iman. I ovo je od osobina vjernika koje smo i tekako potrebni, posebno u vremenu u kojem mi živimo. I ne obraćamo se onima koji su van džamija. Njihovo stanje Allah samo da im pomogne. Molimo Allah samo da ne umru u takvom stanju. I ovdje se obraćamo kad je osobinu u pitanju onima koji su ovdje večeras i koji su inače u džamijama. I koji praktikuju vjeru i kažu da vole Allaha i poslanika alejhi salatu vesselam. Mi danas živimo u vremenu kada se mnogi propisi Allahovi subhanahu wa ta'ala izvršavaju zbog toga što je to određeni trend. Pa ćemo danas vidjeti da se čak sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svijetu po pitanju brade sprovodi od strane nekih ljudi ako su nevjernici u pitanju zato što je moda, a ako su neki muslimani u pitanju zato što mu lepše stoji i zato što je sad to normalno da svako nosi bradu, pa hajde sad ja imam bradu.
I uopće mnogi ljudi nemaju nijeta u tome propis. To jeste da to bude iskreno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako bi čovjek pogledao u naše izglede i poslušao našu priču i naše riječi, mogao bi da nas uvrsti među ashabe i tabiine, bez ikih problema. Međutim, ako čovjek pogleda našu suštinu i naš hal i naš odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, vidi što nije tako. Mi danas pogotovo po ovim društvenim mrežama šaljemo različite poruke i hadise poslanika alejhiselatu vesselam i izreke islamskih učenjaka od kojih su se prethodnici onesvješćivali. I posebno to na njih uticalo. Danas ti to lako klikneš i pošalješ. Pošalješ nekom poruku. Ti o tome ne razmisliš. Nikako. I šalješ nekom drugom, hoćeš da se neko drugi od toga okoristi. Ako se ti od toga nisi okoristio, kako će se neko drugi od toga okoristiti? I zbog toga vjernik mora da izbjegava da stvari radi formalno. Ako nekom šalješ hadis poslanika alejhi salatu vesselam, razmisli o tome hadisu poslanika sallallahu alejhi vesselam, neka prođu te riječi kroz tvoj razum i tvoje srce, pa pošalji nakon toga. Ako šalješ neku izreku od prijašnje učenjaka, razmisli prije svega o njoj i vidi kakav je tvoj hal sprem te izreke, pa je nakon toga pošalji. Nemoj da radimo to formalno, nemoj da dolazite na dersove formalno da bi se reklo došao na ders, da bi se reklo otišao na ders, nemam šta da radim pa odo na ders. Nemoj zbog toga da dolaziš na ders. Vi znate da su dva uslova da bi ti Allah subhanahu wa ta'ala primio dobro djelo. Da je iskreno, da je po sunnetu poslanika alejhiselatu vesselam. Ako ne uradiš neko djelo iskreno, za to nemaš nagradu. I u poznatom hadisu da će Allah potpaliti džehennem strojicom ljudi. Muđahid i alim i čovjek koji je udjeljivo. Nijedan od njih nije radio u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Najvrednija djela, najodabranija djela, nema odabranijih djela od ovih djela. Da čovjek bori na Allahov putu, da čovjek udjeljuje svoj imetak i da čovjek podučava šarijatskom znanju. Međutim, nisu to radili u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i potpalit će se džehennem sa njim. Zbog toga je vrlo bitno da shvatimo da sve što radimo ne bude formalno, nego da ima to svoju suštinu. Kad smo zadnji put čuli kur'anski ajet ili riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i to imalo na nas toliki uticaj da se naša srca pobojava i da su naše oči zasuzili? Kad se to zadnji put desilo? Kad se zadnji put čovjek osamio da razmišlja o bilo kojem kur'anskom ajetu, da razmišlja o disu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o bilo čemu što je vezano za vjeru? Pa da to bude uzrok da se njegovo srce poboji Allah. Pa da to bude uzrok da tvoje oči zasuze. Moramo više da razmišljamo o ovim stvarima nego o drugim stvarima o kojim mi u većini slučajeva razmišljamo i trošimo naše vrijeme. I ovo su suštinske stvari koje su se nažalost izgubile kod vjernika. A prve generacije su i posebno potencirale. I nije da to spominjemo. To može biti predavanje samo za sebe. Međutim, samo spominjemo ono što bi se reklo u okviru komentaru ovih riječi poslanika, to jeste ovoga njegovog vasijeta. Čuli smo kako su ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem uticale na sahabe. I ti primjera ima mnogo. A sada čujemo kako su kuranski ajeti uticali na kršćane. Na kršćane, na nevjerni. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu, opisujući kršćane, kaže: وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ. I kada čuju ono što se objavljuje poslaniku, alejhi salatu vesselam, تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيدُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. Vidiš njihove oči kako liju suze zbog onoga što su saznali od istine. وَيَقُولُونَ رَبَّنَا فَكْتُبْنَا مَعَ شَاهِدِينَ. I govore: gospodaru naš, upiši nas sa svjedocima. Pa kaže nakon toga: zašto da ne vjerujemo u Allaha i u istinu koju nam dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala,
kad smo mi pohlepni kada je u pitanju da nas Allah subhanahu wa ta'ala spoji sa dobrim ljudima, sa salihinima. Pa kaže Allah nakon ovih njihovih riječi, فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا. Pa je Allah nagradio zbog ovoga što su rekli. Džennetima kroz koje rijeke teku. I to je nagrada muhsininim. Onima koji čine dobra djela. I ovi ajeti su objavljeni povodom kršćana. Koji su primili islam, među njima je bio Neđašija i svi ostali koji su primili islam. Pogledajte koliko su Allahovi ajeti imali utjecaja na njih. Kaže, kada bi slušali, kada bi čuli te Allahove ajete, vidio bi u njihovim očima suze. Zbog onoga što su saznali od istine. Zato Kur'an utiče na čista srca. Čisto srce kada čuje Kur'an, na njega utiče. Kao što govori Osma radijallahu anhu, da su naša srca kako treba, ne bi se mogla nasititi Kur'an. Međutim, nama je danas veliki musibet kad je u pitanju pručiti jedne dvije stranice, prije toga nući harfa. Mi ovdje u Megradu ove godine su bili počašćeni da su hafizi u Ramazanu hodali po svim džamijama i učili po džuz. To je mnogim muslimanima bio musibet. To je mnogim muslimanima bila kazna. Neki su izjavljivali da je to kazna. Da dođu hafizi nosioci Allahove knjige. Da ti prouče jedan džuz u džamiji. Da klanjaš za njima, da slušaš Allahov govor. Da ti to bude kazna. I da ti to bude teško. Dobro, šta ti nakon toga možeš da uradiš, žrtvuješ za islam? Ako nisi u stanju Allahov govor da slušaš, šta ti nakon toga možeš da žrtvuješ i da učiniš za islam? Nakon toga kaže, pa smo rekli u Allahov poslaniće, kaže ovaj sahabija, oporuči nam nešto. Kao da je ovo tvoj posljednji vaz. Kaže, kao da je ovo tvoj posljednji vaz, rekli su ashabi. Zbog čega su oni došli do ovog zaključka? Jer je to posebno na njih uticalo. I inače, ti posljednji vazovi govorite, oporuke su inače mnogo uticajne. Zbog toga se često spominje čak i na medijima, taj i taj je održao zadnji govor, pa se to posebno sluša da vidimo te zadnje riječi, šta je rekao i tako dalje. Zbog toga ovdje kažu ashabi, kao da je to posljednji poslanik o vas. Dakle, posebno je uticalo na ashabi, to im je izuzetno palo teško. Pa kaže, oporuči nam nešto Allahu poslaniče. Iz ovoga se razumije da obični svijet, obični muslimani, treba da pitaju učene ljude, da traže od njih da im oporuče nešto. Da traže od njih da ih savjetuju. Ne smije obični čovjek da dovede sebe u položaj da on bude bolji od učenog čovjeka. I da se njemu čini da je on pametniji od učenog čovjeka. I to je musibet. I musibet koji je danas uopćeno zahvatio islamski umet jeste ovaj. Da obični muslimani koji još nisu učili elif lamim, kad je u pitanju islam, ne mislim samo na harfove, da daju sebi za pravo da budu pametniji od učenih ljudi. I da učene ljude prozivaju da govore o ne zna ništa i tako dalje. To je jedan od musibeta koji je zadesio umet uopćeno. Zbog toga se razumije iz ovih riječi da obični muslimani pitaju učene ljudi da kažu posavjetuj me nešto. Da kažu oporuči mi nešto. I običaj je kod Arapa da kad vide učenog čovjeka samo se poselami s tobom i hoće da se rastavi od tebe, kaže šejh posavjetuj me nešto. Samo se vidi s tobom na kratko. Kaže imaš šta da me posavjetuješ, imaš šta da me oporučiš. Allah dao svako dobro, on se okrene i od nje. I to je ostalo kod njih u običaju. Zato bi trebalo i kod nas to da bude. Da obični muslimani dođu učenom čovjeku i kažu posavjetuj me nešto. Da kažu oporuči mi nešto. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže oporučujem vam bogobojaznost. Usikum bi takva Allah azze ođe. Oporučujem vam bogobojaznost. I ovo je najbolja oporuka. I nema bolje oporuke koju možeš nekome da oporučiš od ove. Da se boji Allah subhanahu ta'ala bogobojaznost. A bogobojaznost je da čovjek izvršava sve što Allah naređuje se klon njegovi zabrana. Onaj koji izvršava sve što Allah naređuje kloni se njegovi zabrana, za njega se kaže da je bogobojazan. I ova oporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem je iz kuranskog ajeta u kojem Allah kaže subhanahu wa ta'ala: "Wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah." I mi smo poručili onima koji su bili prije vas, a i vama, da se Allaha
bojite. Dakle, ovo je najbolja oporuka. Ako te neko nekad pita i traži od tebe neku oporuku, ovo je najbolje što možda mu poručiš. Da se Allah subhanahu wa ta'ala boji. Zatim kaže, وَسَمِعِ وَطَعَ وَإِنْ تَأَمَّرْ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ. Druga oporuka, da slušate i pokoravate se vašim emirima, pa makar taj emir bio abd, bio rob. Najveću funkciju među muslimanima ima sultan. To je halifa u islamskoj državi. Ispod njega su emiri. Oni koji su nadređeni nad određenim mjestima i gradovima. I ovdje se spominje, pa makar vam emir bio rob. Međutim, ovdje se postavlja pitanje, šta ćemo u situaciji kada izaberemo emira na putu? Vi znate da sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da kad putuje više ljudi, izabere sebi emira vodiča. Da kada ti ćeš nam biti emir, ti ćeš nam biti glavni na ome putu. Hoćemo li slušati toga emira na putu ili ga nećemo slušati? Kažu islamski učenjaci, obaveze da ga slušaš u svemu onome što je vezano za put. U suprotnom, kakva je fajda da ga odabereš za emira i da ga nakon toga ne slušaš? Kakva fajda? Što mi često radimo. Mi kažemo, hajde ćeš biti emir na putu, pa kad dođeš tamo ćemo lijevo i desno, ćemo stati, nećemo stati, svi nakon toga predlažu i svi usvajaju onoga emira, niko ništa ne pita. Kažu islamski učenjaci, obaveza ga je pitati i slušati za sve ono što je vezano za put. Znači za stvari koje nisu vezane za put, šta ću ja sad obući, šta ću ja jest, šta ću ja pit, u tim stvarima nisi obavezan. Ali ono što je vezano za put, treba da ga slušaš i treba da mu se pokoravaš. I ovome je jedan išaret. Da mi muslimani mora da vodimo račun o tim stvarima. I kada odaberemo nekog za određenu stvar, mi mora da ga poštujemo. Ne možemo nakon toga da svi budemo od njega pametniji. Ako si me odabrao, što me ne poštuješ? A ako me ne želiš, onda nemoj da me odabereš. Međutim, ako si me odabrao, poštuj. I to je normalno pokornost i slušanje u svemu onome u čemu nije grije. Međutim, ako ti od sultana pa sve dole niže naređuje grije, onda nemaš pravo da mu se pokoriš. Po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la ta'atel mahluki fi ma'siyatil khaliq. Nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju, to jest Allah subhanahu wa ta'ala. Koji je god stvorenje, koja god osoba, koji god čovjek, koji god poziciju i funkciju imao, naređuje ti grije, u tome mu se ne pokoravaš. Međutim, u ostalim stvarima u kojim nema grijeha, obavezno se da mu se pokoriš. I ovdje se kaže, pa makar bio rob. I ovome je odgoj muslimanima. Da muslimani ne gledaju na razlike. Da muslimane gledaju na razlike. Danas je jedan veliki musibet. Da često ljudi gledaju u te razlike. Je li neko ove boje kože ili one boje kože? Je li neko ove nacije ili one nacije? Mi imamo božanski princip. Inne ekremekum indela et kakum. Kod Allaha je od vas najplemenitiji, najbolji, onaj koji se najviše boji. To je naš princip. Pa ako nam emir bude abd, bude rob, nema veze što je rob. Obaveze je da mu se pokoriš. Pa makar crnac bi, kogoda je, obaveze je da mu se pokoriš. Zato što je kod nas ova univerzalna vrijednost, da je najbolji od nas onaj koji se Allah subhanahu wa ta'ala najviše boji. Pa kaže nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Onaj od vas ko bude živio, to jeste dugo živio poslije mene, vidjet će mnoga razilaženja. I zaista onaj od ashaba koji je živio poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem vidio mnoga razilaženja i mnoge musibete. Da ih ne spominjem. Žalosne stvari, mnogo teške da ih čovjek čita. Vidjeli su mnoge musibete oni koji su živjeli dugo od ashaba. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ. I u tim razilaženjima i tim musibetima i kada se budu razilazili, vi se držite moga sunneta. Iz ovoga se isto tako izvlači da je neminovno da će dolazi do razilaženja među muslimanima i to je kaderski. I to ne može niko da spriječi. Jer ovdje kaže poslanik sa salom, ko bude od vas dugo živio, on će ne ići da razilaže. Mora biti razilažen. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ. Kad dođu ta razilaženja i kad to dođe to vrijeme, vi se držite moga sunneta, moga puta. وَسُنَّتِ خُلَفَاءِ رَاشِدِينَ الْمَهْدِيِينَ.
i suneta pravednih vođa muslimana. To jeste Ebu Bekr, Omer, Osmana i Alije. Addu alejha bin nevađis. I držite se svega toga kutnjacima, jako žestoko. Ne puštaj to. Kad dođe razilaženje među muslimanima, drži se sunneta i ne puštaj to nikako. I drži se sunneta i puta pravednih halifa i ne puštaj to nikako. Šta god da se dešava, ti to ne puštaj. Ako želiš da ostaneš na pravome putu i da te ta fitna ili musibe ne ošamare. Oni koji se budu držali sunneta u vremenima razilaženja i musibeta i sunneta hulefa i rašidina, uz Allahu pomoć subhanahu wa ta'ala će sačuvati. Sunneta Ebu Bekra, Omara, Osmana i Alije. Od njih je najbolji Ebu Bekr. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme života davo neke išarete i neke znakove da ga Ebu Bekr treba naslijediti. Pa se spominje da jedne prilike jedna žena došla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da nešto od njega traži, pa je on obećao alejhi salatu selam. Pa mu je ona rekla, šta ako te ne nađem? Kaže, otiđi Ebu Bekru. Drugim riječima, ako ja ne budem tu, mene ne nađeš, otiđi Ebu Bekru, on će ti dati to što sam ti ja obećao. Pogledajte kakvi su ovdje bili odnos. Između poslanika, alejhi salatu selam, i Ebu Bekra. Bez ikakvog pitanja, hoće li neće. Jer on zna da ako ova žena dođe poslaniku Ebu Bekru i kaže, ja se dogovorila s poslanikom sa Salimom, je to obećao, međutim njega nema. Ona zna 100% da će to Ebu Bekr radijallahu anhu izvršiti. Pa kaže, ako ja ne budem tu, kaže ti otiđi Ebu Bekr. Isto tako se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam u bolesti naređivo Ebu Bekru radijallahu anhu da ga mijenja u namazu. Kad poslanik sallallahu nije mogao da izađe u džemat, on je naređivo Ebu Bekru da ga Ebu Bekr zamjenu namazu i tako dalje. Dakle, davao je te išarete poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Ebu Bekr najpreči nakon njega da bude vođa muslimana, i to je tako bilo. Nakon što je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vođu muslimana je poslanik Ebu Bekr radijallahu anhu. Nakon toga, nakon njegove smrti Omer, nakon njegove smrti Osman, nakon njegove smrti Alija radijallahu anhu. Dakle, ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da u vremenima iskušenja se pridržavamo njegovog sunneta i sunneta hulefa i rašidina, vođa upućenih muslimana. Ovdje je vrlo važno da spomenemo dva pitanja koja su vezana za ovu četvoricu ili za dvojicu od ovih četvorice pravedne vođe muslimana. Prvo pitanje jeste da je Omer radijallahu anhu u njegovom vremenu uveo klanjanje 20 rekjata teravih namaza, koji se do tad nisu klanjali 20. I zbog toga je poznato od njegovog vremena da se teravije inače klanjuju ili 8 rekjata, ali se klanjuju 20 rekjata. Omer radijallahu anhu je uveo tih 20 rekjata. Ovdje se postavlja pitanje, sad smatra li se to novotarijom, jer je on uveo nešto što nije bilo ranije. Odgovor na ovo pitanje da se ne smatra, zbog čega? Zbog toga što nam ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje, držite se moga sunneta i sunneta hulefa i rašidina. Pa kažu islamski učenjaci, sve ono što su oni uveli, to se smatra sunnet. Sve ono što su oni uveli, to se smatra sunnetom. Tako da je ovaj postupak Omer radijallahu anhu normalno tada bio ispravan, i ispravan je da se prakticira u svako vreme. I muslimani nikad ne treba da polemišu između tih stvari. I ne dojala da dolazi do neki veliki razilaženja i mržnje zbog toga hoće li klanjati 8 rekjata ili će klanjati 20 rekjata. Oko toga ne smiju muslimani nikako da imaju gorke, ono što bi rekao naš svijet. Druga stvar je vezana za Osmana radijallahu anhu i to da je on uveo ezan za džumu namaz. To jeste, prije džume namaza uveo jedan ezan da se uči na pijaci. Jer su ljudi tad bili zauzeti trgovinom, pa se pobojao da i to malo ne odvrati od ibadeta Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je naredio da se prouči ezan tu na pijaci, na jednom kamenu, kako bi ljudi znali da je džuma namaz blizu, da bi se pripremili za džumu namaz. I to je ostalo od njegovog vremena do dan danas. Zato se taj ezan nikako se ne smatra novotari. Iako se u dosta
islamskog svijeta po mnogim džamijama praktikuje negdje jedan ezan, a negdje za džumu se uče dva ezana. Zbog toga onaj ko ode nekad u arapski svijet, pa uđe u džamiju, klanja džumu i vidi samo pručen jedan ezan, imam se odmah popne na mimber, da se ne čudi tome. Jer je to tako bilo u vrijeme poslanika, ali slatu salam, u vrijeme Ebu Bekra i Omera i u vrijeme Osmana je uveden taj ezan i to je ostalo do naših dana. Dakle, to se ne smatra novotarijom. I ovo je vrlo bitno da se razdvoje. Da se razdvoje stvari koje nemaju nikakve osnove u vjeri i da se razdvoje stvari koje su hulefaji rašidini, neki od njih koji su uveli. Te stvari koje su oni uveli smatraju se sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što nas ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da se držimo sunneta u tim razilaženjima, upozorava nas pa kaže wa iyyakum muhdathatil umur. I čuvajte se novine u vjeri. Zato što su novine novotarije, a novotarije vode u zavod. I od ovih stvari muslimani treba da se paze u svakom vremenu. Zato musliman mora da zna i da razumije svoju vjeru. I ako bi večeras od svega ovoga što govorimo zapamtili ovo sa što ću reći, ove dvije te rečenice bilo bi dosta fajde. A to je da muslimani uzimaju vjeru iz Kur'ana i sunneta poslanika alejhi salatu vesselam i razumiju ova dva izvora šerijatska, pored ova dva izvora šerijatska, isto tako postoji iđma, saglasnost učenjaka i analogija. Međutim, govorimo prva ova dva, iz koji se izvlače propisi ako ima određeni propis u njim. Muslimani razumiju Kur'an i sunnet, izvlače propise iz Kur'ana i sunnet. I razumiju ova dva izvora, onako kako su razumeli ashabi, generacije nakon njih, četvorica imama bez izuzetka i učenjaci u njihovom vremenu i svi oni koji slijede u tome i prenose to znanje od njih. O kojem god propisu da je riječ, on se razumije na ovakav način. Kur'anski ajet da vidimo kako su ashabi razumeli. Hadis da vidimo kako su ashabi razumeli. Da vidimo kako su tabi, da vidimo šta kao četvorice imama, a potom je pitalju, ne samo jedan, nego četvorice i šire, međutim, eto da kažemo četvorice poznati imama. I razumijemo te propise na takav način. I slijedimo one koji od njih prenose. I zato je obaveza učenjacima nakon njih da prenose to znanje. I nije dozvoljno sad da se nešto novo izmišlja. Što bi ti izmišljao nešto kad su veliki imami po tome pitanju rekli svoje stavove? Na osnovu Kur'ana i sunneta poslanika, alejhi salatu vesselam. Zbog toga je naučenim ljudima samo da prenose. Kakova propis, taj propis je takav i takav. Ima kuranski ajet, ima hadis, tako su ga razumeli ashabi, tako imami. Esselamu alaikum. I to je završeno. Na takav način da se razumije vjera. Međutim, ako će svako ponaosob da razumije vjeru, ja na moj način, ti na tvoj, onda nam se dešava ovo danas što nam se dešava inače po svijetu. Svako radi ono što on misli da treba da radi. Dakle, vjera sa ova dva izbora, Kur'an i sunnet, se razumiju onako kako su i razumeli ashabi. I tabini i imami naših mezheba i učenjaci u njihovom vremenu i oni nakon toga koji prenose od njih. Na isti način. Ko prenosi od njih na isti način, ehlen wa sehlen, dobrodošao. Slušamo ga i uzimamo od njega. Ko hoće nešto drugo, mi ga u tim stvarima nikako ne slušamo. Ovo je vrlo bitno da se shvati. Dakle, nije dozvoljeno nikako muslimanu da dolazi sa nekim novim ibadetima. Allah je propisao farz, akšamski tri rekjati, ne može nikako četiri. Ne može nikako farz za četiri, niti može dva. Isto tako je jecijski farz četiri, ne može ni manje ni više. Tako je to Allah subhanahu wa ta'ala propisao. I ovo treba da nam je šablon u svim stvarima. Zbog čega kad je u pitanju namaz na ovakav način razumijemo, ako su u pitanju druge stvari razumijemo drugačije. Na osnovu čega? Ako ne može ovdje da se oduzme i da se doda, što bi u drugim stvarima oduzimali i što bi dodavali? I tako mi je Allaha iskrenom čovjeku je dovoljan samo jedan kuranski ajet po pitanju ovoga što govorimo na kraju. A to su riječi Allah subhanahu wa ta'ala el jeume ekmeltu lekum dinekum. Ja sam danas upotpunio vašu vjeru. U etmemtu alejkum ni'meti i upotpunio blagodat prema vama. U raditu lekum ul islame dine. Ja sam zadovoljen da vam islam bude vjer. Allah upotpunio.
I kaže, blagodatom mi su tako potpuni. I ja sam zadovoljan da mi islam bude vjera. Jel potpuna vjera? Jeste. Što ću od nje oduzimati? Što ću na nju dodavati? Uči sunnet poslanika, alejhi salatu wasalam. Sprovodi ono što je sprovodio poslanik, alejhi salatu wasalam, i to će ti biti dovoljno. I nećeš imat potrebe, ni grama više od toga. Nećeš imat potrebe da od toga oduzimaš. Međutim, mi danas ne sprovodimo ono što je od sunneta poslanika, alejhi salatu wasalam. Malo ko od nas provodi ono što je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mnogim stvarima. Osim u nekima što nama paše i našim strastima, tu gledamo svako vuče nekako na svoju stranu i uzima ono što mu paše. Međutim, da čovjek sedne da otvori knjigu Rijadu Salihin koju svi imamo kod naših kući i da čita od početka ona poglavlja, pa adabi, norme ponašanja po pitanju toga, po pitanju toga, po pitanju toga. Uzmi samo onako, čitaj tamo sadržaj. Čitaj ona poglavlja i one naslove. Poglavlje o tome. Samo vidi, praktikujem li ja ovo ili ne praktikujem. Praktikujem li ja ovaj sunet ili ne. Samo tako samog sebi ispitaj. Dakle, ako se budemo toga pridržavali i ako se budemo toga držali, mi nećemo stići za ovo naše vijeka da sprovedemo ono što je suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kako onda da imamo vremena da neke stvari uvodimo koje nisu od vjere nikako i da se oko tih stvari i da se oko tih stvari raspravljamo. Dakle, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu kojeg smo citirali i ukratko prokomentarisali spominje četiri vasijeta, četiri oporuke koje su izuzetno bitne. Prva jeste bogobojaznost, a to je izvršavanje svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, stavljanje zabrana. Druga oporuka jeste pokornost i slušanje emirima. Objasnili smo šta to znači. Treće jeste da u vremenima razilaže, kad se muslimani razilaze, da se držimo poslanikovog sunneta. I sunneta Hulefa i Rašidin, Ebu Bekra, Omara, Osmana, Alija. I četvrta oporuka, da se čuvamo novina u vjeri. Da se čuvamo novina u vjeri i da se držimo sunneta poslanika, alejhi salatu wasalam, jer smatramo i ubeđeni smo da nam je to dovoljno. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da da se okoristimo od toga što smo čuli, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi svakim dobrom što ste se odazvali večeras na ovaj ders i odvoli vaše dragoceno vrijeme. Kažemo Allah subhanahu wa ta'ala, molim da oprosti meni i vama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah da vas oko dobro.